podijeljeni stavovi, više varijanti sporazuma, različiti prioriteti. Sve to proteklih dana karakterisalo komunikaciju na relaciji opozicija, organizatori građanskih protesta. Sinoć je stigla poruka da je dogovor ipak moguć. Neke stvari su sada jasnije. Nema više učešća na izborima, to je nešto što oko čega smo postigli punu saglasnost. Postigli smo punu saglasnost da se ostane pri onim zahtjevima koji su građani ispostavili na protestima, to su ostavke čelnih ljudi crnogorskih institucija. Predmet ovog dogovora opozicije i organizatora građanskog protesta jesu van institucionalne aktivnosti, protesti, zahtjevi saopšteni na protestima i dogovaranje o narednim koracima. Dogovor oko tehničke vlade koja treba da pripremi fer izbore, to je bio inače stav SDP-a još od perioda početka krize, je stav svih političkih partija za razliku od 2016. i smatramo to jednim od ključnih dostignuća. I u Demokratskom frontu dijele stav opozicionih kolega. Poslanik Jovan Vučurović kaže da je najvažnije da se opozicija okupila i pokazala spremnost da usaglašava dalje poteze. On dodaje da je Demokratski front i do sada pokretao inicijative i pokazivao volju da opozicija radi zajednički i da se dogovara, te da misli da postoje razlozi za optimizam da će ovoga puta doći do cilja koji su odredili. Sad je i snaga građanskog, demokratskog bunta i protesta, takva da nas i moralno i politički obavezuje. Demokrate nikad nisu prekršile riječ i vjerujem da će to biti ovaj put slučaj sa svim opozicionim subjektima. Oni koji potpišu taj sporazum pred građanima ga prekrše, oni će snositi konsekvence za takav čin. Opozicija i predstavnici pokreta od Duplice postigli su kompromis da se odustane od apsolutnog bojkota parlamenta, već da se djelovanje u Skupštini kombinuje sa raznim van institucionalnim aktivnostima. U sporazumu je ostao princip da u tehničkoj vladi vlast, opozicije i nestranačke ličnosti imaju po trećinu predstavnika, te da premijer ne može biti iz aktuelne vlasti. Dokument bi na protestu u subotu trebalo da potpiše svih 39 poslanika opozicije.